U današnjem video radu analiziram zašto su se pojačali izviđački letovi NATO snaga u blizini i iznad Srbije u poslednje vreme. Dobrodošli u web browser igru Colonium, svet strategije, politike, ekonomije i vojne moći. Imaćete priliku da izgradite svoj grad, da stvorite svoj savršen ekosistem i da odlučite o sudbini vašeg naroda. Hoćete li se posvetiti politici i postati lider sile, donoseći odluke koje će oblikovati budućnost vaše države? Ili ćete se okrenuti ekonomiji, trgujući sa drugim igračima? A možda ipak izabrati vojni put, postati general i voditi svoje trupe ka slavi? Igrajte dan i noć, kreirajte svoju strategiju i osvajajte kolonije, a na kraju pripojite i svoje sili. Vaši potezi će oblikovati tok igre i sudbinu vaše sile. Registruj se već danas preko linka u opisu videa. Naime, kako je javnost u Srbiji već upoznata u poslednjih par godina, su učestali preleti NATO avijacije oko granica Srbije, zabeleženi su upadi dronova iz pravca Kosova i Metohije, dok je poslednji incident zabeležen pre nedelju dana kada iz pravca Bosne i Hercegovine doleteo izviđački balon koji je registrovan u reonu Valjeva. Često se izviđački letovi NATO snaga blizu granica Srbije mogu pratiti na portalima poput Flight Radar 24 i ADSB Exchange, a to su naleti tipa aviona koji se ne šalju blizu neke zemlje čisto radi nekog trenažnog leta, već se radi o posebnim misijama izviđanja. Avioni koji lete na tim misijama predstavljaju ISR, odnosno Intelligence, Surveillance and Reconnaissance sisteme, odnosno to su avioni namenjeni prikupljanju podataka o protivniku, čiji senzori smatraju elektromagnetni spektar, identifikuju lokacije i ostale izviđačke aktivnosti, kako bi utvrdili položaje i sposobnosti potencijalnog protivnika da bi se na vreme pripremile kontramere u slučaju potencijalnog sukoba sa oružanim snagama koji su predmet izviđanja. Pasivni senzori tih specijalizovanih izviđačkih aviona detektuju informacije u više oblasti, kao što su optički senzori, analiza saobraćaja, pa čak i radarski sistemi za bočno osmatranje ciljeva na zemlji, koji se sve više ugrađuju na ovakvim izviđačkim sistemima. Izviđački avioni koji su primećeni u blizini granica Srbije su dosta poznati u javnosti jer se koriste već duže vreme u NATO zemljama, kao što su prepravljeni avioni ATR-72 od strane italijanske kompanije Leonardo, Beechcraft C-12 Huron, bespilotne letelice Global Hawk i Reaper itd. Najnoviji izviđački ISR sistem Artemis, koji zamenjuje izviđačku leteću platformu Guardrail, uveden je u upotrebu 2021. godine. Izviđačka platforma Artemis je trenutno najkompletniji sistem kada su u pitanju ISR misije, a da je NATO zadovoljan ovim sistemom govori podatak da je već decembra 2023. godine imao preko 1000 časova naleta. Rumunski grad Konstanca je njegovo mesto baziranja u Evropi, pa se često može uočiti u letu na misijama izviđanja kako u blizini Ukrajine, tako i u blizini granica Srbije na bezbednoj udaljenosti od potencijalnih PVO sistema oružanih snaga koje se izviđaju. Malo poznat podatak je da sistem Artemis ima i varijantu nazvanu Ares, koji najčešće leti na misijama u Indo-Pacifičkoj zoni osmatranja, kao i da ovi avioni uopšte nisu u vlasništvu američkog ratnog vazduhoplovstva, već su vlasništvo kompanije Leidos iz američke države Virginija, koja je i kreirala ovu izviđačku platformu u saradnji sa poznatom kompanijom L3 Harris. Mogućnosti ovih izviđačkih platformi su velike, ali sve njihove taktičko-tehničke karakteristike šira javnost verovatno nikad neće saznati, niti sve oblasti njihove primjene. A zašto ovi izviđački avioni lete u blizini srpskih granica? Na to pitanje je relativno lako dati odgovor, jer je javnost u Srbiji, pa i šire, upoznata sa većinom složenih borbenih sistema kojima je Vojska Srbije znatno pojačana u poslednjih par godina, a to su novi tipovi raketnih sistema PVO, bespilotne letelice domaće i strane proizvodnje, novi radari taktičkog i većeg dometa, novi komandno-informacioni sistemi,
novi sistemi veza, razne modernizacije borbene tehnike, pre svega protivvazduhoplovnog tipa i tako dalje, što daje mnogo razloga za povećano interesovanje NATO saveza da pokuša da utvrdi koliko su oružane snage Srbije napredovale u ovim oblastima, kao i stepen uvedenih novih tehnologija i način upotrebe istih. Prisustvo novih izviđačkih NATO platformi u blizini srpskih granica govori u prilog činjenici da je Vojska Srbije naoružana novim borbenim sistemima koji su vrlo zanimljivi za NATO snage jer su najnovije generacije, a mnogo toga što danas koristi Vojska Srbije je nepoznanica kako za širu, tako i za stručnu javnost, jer ono što je poznato je samo ono što je Ministarstvo odbrane Srbije promovisalo u javnosti ili preko svog štampanog i video materijala. Posle svih incidenata sa upadom izviđačkih platformi u vazdušni prostor Srbije, jasno je da će se oni sigurno nastaviti i verovatno i brojčano uvećati, jer je Srbija zbog bezbednosnih izazova, pre svega u svojoj južnoj srpskoj pokrajini, zainteresovana za snimanje od strane NATO snaga, da bi se pripremile za eventualni kontraodgovor na reakciju srpskih oružanih snaga.